Vi se zalažete za funkcioniranje ekonomije na principima slobodnog tržišta. Koje su sve reforme potrebne? Pazite, ja bih voljela da konkretizujemo malo mjere o kojima govorimo, jer možemo govoriti o opštim principima, ali bih voljela malo da uđemo u suštinu same materije. Mi govorimo ovdje o federalnom parlamentu, većina nas, čiji je budžet 2,9 gotovo milijardi maraka, a istovremeno imamo sektor igara na sreću koji, dakle, bilježi promet od 1,6 milijardi km, od čega je 1,25 neoporezovano. Zašto ovo govorim prije ekonomskih politika? Sve ekonomske mjere koje planiramo poduzeti u federalnom parlamentu se mogu finansirati iz ovih neoporezovanih sredstava. A hajde sada malo da naravno govorimo i o tim mjerama. Mjere o kojima govorimo, podrške malim i srednjim preduzećima, podrške ljudima koji godinama uplaćuju na osnovu ugovora o djelu i ugovora honorarnih ugovora, uplaćuju u, dakle, zdravstveni sistem, uplaćuju penzioni sistem, fond i nemaju pristupa tome kako te ljude iz polusive ekonomije uvući dakle, u sistem je jedna od mjera podrške koju planiramo u tom segmentu. I konačno, ono što je najvažnije, ne zaboravimo da je u proteklih 5 godina, od 2013. do danas, 180.000 ljudi napustilo Bosnu i Hercegovinu. 180.000, izračunajte koliko ljudi napusti svake minute Bosnu i Hercegovinu. Dakle, to je poseban fokus ekonomskih politika, kako zaustaviti masovni odlazak visokoobrazovanog kadra i kako im omogućiti kroz princip samozapošljavanja i poreskih olakšica da grade ovu Bosnu i Hercegovinu, a ne da je napuštaju. Hvala lijepa, Gopović. Ja bih samo voljela da nas pozovem na gram razuma i da se vratimo važnijim temama. Ja se potpuno slažem sa kolegama, svi smo u ovoj prostoriji zajedno sa gledaocima svjesni ko trenutno vlada u Federaciji Bosne i Hercegovine, kao i u Bosni i Hercegovini. Stranka za bolju budućnost ima 22 ministra i ministrice u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dakle, u protekle 3 godine izdvojene su preko 3 miliona maraka samo za plate tih ministara i ministrica i to je legitimna priča. Ali s druge strane, mislim da građani ne žele čuti opis stanja, niti opis prošlosti koje su svjesni, već možda žele čuti našu viziju budućnosti. Iz tog razloga bih nas pozvala da se vratimo ključnim temama, a da manje konstatujemo prošlost, a više budućnost. Hvala vam. Ove rasprave dakako nisu lične prirode, ali mi živimo, čini se, u paralelnim svjetovima. Dakle, rast o kom vi pričate je rast od 3% BDP-a. Znate koji nama rast treba da bi građani osjetili taj rast? Znam. 7%. Znam. Dakle, ovaj rast pokriva inflaciju. Tako da, molim vas, nemojte se hvaliti s ovim rastom. Naša inflacija nije 3%. Dakle, Naša inflacija nije 3%. Dozvolite da završim. Nije, ali kažem da je u rangu statističke greške iznad inflacije. Dakle, hoću da kažem, jedno je davati neku viziju budućnosti, a drugo je biti ponosan na sistem koji ste sagradili. Nemate pravo da budete ponosni na taj sistem. Crna Gora uvozi raznu sagu iz Srbije. Mađarska ima nezaposlenost od 5%. Rumunija najbrže rastuća ekonomija u Evropi, dakle sa rastom od 7%. Ne samo da rastu, već im je to obezbijedilo i prominentniju ulogu i veću ulogu u donošenju odluka unutar Evropske unije. Vi ste ponosni rastom Bosne i Hercegovine. Hvala lijepa, gospođo Čolopa. Meni je drago da vas toliko sekira naša stranka, jer je to pokazatelj u stvari koji smo vam trnu u oku. Ali evo informacije radi, naša stranka je najbrže rastuća stranka u Bosni i Hercegovini, dok ste vi najbrže opadajuća stranka u Bosni i Hercegovini na sreću građana. Ali nemojte da se fokusiramo na to. Vratimo se na činjenicu da negirate postojeće stanje. Nije vam problem ni naša stranka, niti bilo koja druga stranka. Kreirali ste sistem koji je stvorio, dakle, egzodus mladih iz Bosne i Hercegovine, obrazovanih iz Bosne i Hercegovine i za 20 godina ćemo, zahvaljujući vašoj politici, živjeti u zemlji političara i penzionera. A šta vi radite? Preuzmite odgovornost za stvari. Uložili smo više amandmana na vaša zakonska rješenja nego čitav vaš duplo veći klub koji se raspao. Eto šta radimo. Cijenjena gospođo Čutić, nemojte zaboraviti da ste i vi za 3 budžeta kantona Sarajevo glasali. Što je potpuna neistina, ali plasirano na vašim portalima. Nije to na mojim portalima, ja imam izvještaj skinut sa interneta, sa stranice parlamenta, koji je kako glasao. Ne možete ga imati zato što smo mi uložili inicijativu da imenom i prezimenom, a ne brojevima stoji kako je glasao. Minuta replike, gospodin Packović, onda ćete... Možem dozvoliti završim.
I dobit ćete Glasali ste 30 za Zakon sekundi o više. turizmu. Dobro. Glasali ste protiv imena ulice Armije Republike Bosne i Hercegovine. Što je također neistina. Istina. Velika istina. Vaš kolega je primao 2 paušala. Vaš kolega. Koji je vratio u budžet na vlastitu Ali ih je inicijativu. primao. Vratio do Ali zadnjeg ih je peniga primao. na vlastitu Kad je inicijativu. otkriven da ih je primao. Nikoga nije otkrio, već ih je vratio na Samo vlastitu ja inicijativu. dobrovoljno. Tako je. A vi ste željeli ući u parlament federacije, znate na koji način? Promjenom nacionalnog opredjeljenja. I ja sad mogu ovako da nabrajam puno stvari. Mislim da je fair da mi počnemo ovdje da se bavimo konkretnim stvarima za ovu zemlju. Mi to moramo uraditi. Ističe. Glasali ste za izvještaje zdravstvenih institucija. Gospodine Backoviću, Samo ajte, ste molim vas. obarali Molim vas, isteklo je vrijeme. Gospodine Dom zdravlja. Vrhunac licemjerja je spočitavati SBB učešće u vlasti, a znajući da ste sami dio vlasti. Dakle, vi ste vlast u kantonu Sarajevo. Vi ste vlast u kantonu Sarajevo i sve ste zakone donijeli jednoglasno. Vaš zastupnik je glasao za sve i jedno SDA-ovo rješenje u kantonu Sarajevo. Da ne kažemo o malverzacijama na čelu kojih stojite vezano za boračku populaciju. A da se vratimo na ove lažne navode o glasanju naše stranke. Nikada se ne bi bavila tim u ovoj emisiji. Ali vaši portali se bave, ja sam išla u školu sa vašim sinom, a vaši portali pišu da sam za to vrijeme bila u Beogradu. Eto, takvim se glupostima bavite. Ako se bavite politikom, bavite se zakonima i bavite se onim za što ste plaćeni da se bavite u zakonodavnim tijelima, a ne iznošenjem besmislica, banalnosti i gluposti. Hvala vam. Niste mi odgovorili, niste bili direktni. Ja sam vam rekao o dvostrukim paušalima, o pokušaju ulaska u parlamente. Molim vas da završim. Kad već ovako budem prozivan. Ja ne želim. Niste mi odgovorili o ulici, niste mi odgovorili i tako redom. Vi ste tražili da se smanje sredstva za stipendiranje šehidske djece, ali da se zato kupi 500.000 maraka više lampiona. Da se distribuira novac šehijskim porodicama. To ste vi tražili. Dakle, transparentno, a ne na osnovu stranačkih privilegija. I tako redom. Znači, postoji, vaš član je u nadzornom odboru vodovoda. Vi to niste u vlasti. To je tako besmisleno. Taj čovjek bio 6 mjeseci naš član prije godina i godina. Ali je bio. On je ali je bio. Ali nije član naše stranke. Jako ste imali usku saradnju sa gospodinom Konakovićem. Prvo ste iznijeli neistinu. Da li je to zbog materijalne stvari? Vi ste, gospodine, član vlade. Vaša stranka je član vlade. Vi vladate. Nijednog više nigdje člana nemamo. Dobro, niste vas dvojica. Jedan mali primjer, ali vrlo ilustrativan. Samo iz Gračanice u Bosni i Hercegovini u Sloveniji je registrovano 50 firmi. Dakle, mladi ljudi iz Gračanice nisu registrovali firme u Gračanici, već su ih registrovali u Sloveniji. Dakle, znamo da je to poduzetnički kraj, ali ilustracija vam je situacija u Bosni i Hercegovini. Dakle, da mladi ljudi, uspješni ljudi, nemaju povjerenje u ovaj sistem. Ne žele ulagati u ovaj sistem, kao što ste rekli. Novac postoji na računima, ali će ga radije uložiti negdje drugo. Samo prošle godine, 2017. za 9 mjeseci, podaci su do oktobra, 13.300 odobrenih viza za Njemačku u Sarajevu, iz Bosne i Hercegovine. I možda najtragikomičniji podatak, nažalost moram ga tako nazvati, dolazi iz izvještaja, dakle, o izvršenju budžeta institucija Bosne i Hercegovine, gdje se hvale porastom ubira, dakle, sredstava na osnovu taksi za ispis iz državljanstva Bosne i Hercegovine. Te predviđaju veliki rast naredne godine, gotovo 2 miliona, jer je taksa oko 800 maraka, samo da dobijete potvrdu, do te mjere ljudi idu kako bi ostvarili svoja prava u inostranstvu, ispisuju se iz državljanstva Bosne i Hercegovine. Jedina perspektiva koju možemo ponuditi jeste poreska stimulacija da novac investiraju ovdje. Sjetimo se šta se desilo sa freelancerima. Sjetimo se šta se dešava sa svima onima koji su na ugovorima o djelu. Nemaju pristup osnovnim fondovima i naravno da nemaju povjerenja u ovu državu sve dok se taj ambijent ne popravi.
Samo ja vas pitam, da li vi stranka koja imate biračko tijelo samo u Sarajevu, možete išta uraditi na političkoj stabilnosti ove zemlje? Ovdje samo sjede Bošnjaci i samo sjede Bošnjaci iz Federacije. Šta je s Hrvatima, šta je sa Srbima koji imaju velikog utjecaja na političku nestabilnost u ovoj zemlji? Ja ne znam šta nam nudi naša stranka da ova zemlja bude stabilnija. Mogu replicirati? Ajde, vi pa gospodin Felilović. Prvo ispravka krivog navoda. Naša stranka je prisutna, dakle, i na federalnom nivou, na raznim kantonalnim nivoima, prisutna je u Gračanici, itekako, jedna od najjačih stranaka o kojoj govorim, iz koje citiram vam podatke. Tako da niste u pravu. Ali mi je fascinantno kako se ponašate poput nezavisnog analitičara nevladine organizacije koji pasivno konstatuje šta se dešava u državi, a sami ste rekli da ste sudionik u političkim procesima od kraja rata. O tome vam govorim. I evo, skrenuli ste sada pažnju na Srbe i Hrvate. Fantastična strategija. Ali ona ne funkcioniše kada je SDA u pitanju. Znate zašto? Jer trenutno, gotovo zajedno sa SBB-om i BPS-om, ali ste dominantni partner u toj vlasti i gotovo suvereno vladate. Zašto niste u Sarajevskom kantonu, u Zeničko-Dobojskom, u Goraždu? Zašto niste napravili ekonomska čuda tamo gdje nema ovih, kako kažete, Srba i Hrvata da vas blokiraju? Ja govorim o političkoj stabilnosti ove zemlje kao preduslovu za njen bolji ekonomski napredak. Reći ću vam samo u posljednje 3 godine gdje je naš čovjek na čelu vijeća ministara. U Bosni i Hercegovini u prethodne 3 godine nemamo nijedan teroristički akt. Ako ovo što gospođa Adisa govori je teroristički akt, neko je valjda na nju pokušao atentat da izvrši, pa eto oni će uticati na pravosuđe, pa će taj tužilac kantonalni koji je nadležan ili eventualno federalni bolje procesuirati slučaj paljevine njenog automobila. Prilika mladima došli do terorizma. Pokušavam da logički shvatim vaš skok. Govorimo o činjenici da dakle 18 godina vladate Bosnom i Hercegovinom. Ajde, gospodine Halilović. Moraju postojati neki rezultati. Ja sam rođena 1982. godine, imala sam 10 godina kada je počeo rat. Pažljivo vas slušam, usuđujem se primijetiti bez da se iko uvrijedi da sam možda ovdje među najmlađima, ako ne najmlađa. Predavala sam i radila sa mladim ljudima, studentima, kada razmišljaju o svojoj budućnosti. Nikada mi niko od njih u čitavoj Bosni i Hercegovini nije rekao da razmišljaju ili o odlasku ili o novim mogućnostima zbog nedostatka bošnjačkog jedinstva, niti zbog nedostatka srpskog, niti hrvatskog jedinstva. Ne postoji niko, odgovorno tvrdim, koji je napustio Bosnu i Hercegovinu zbog toga. I na rubu je, dakle, vulgarnog slušati ovu raspravu o ponižavanju Bošnjaka, Srba, Hrvata. Evo vam simbolički dokaz toga. Za 4 godine, za period za koji radim na istraživanje, 68.078 ljudi otišlo iz Republike Srpske, a 68.200 iz Federacije. Jednak broj mladih odlazi. I dakle, ta priča da će nas bošnjačko jedinstvo spavati... Hvala lijepa, gospođo Čudić. Gospodine Baskoviću. Dakle, mi trenutno u Bosni i Hercegovini izdvajamo otprilike 0,15% BDP-a za pomoć pri zapošljavanju. U Europskoj uniji, gdje znamo kakva je stopa nezapošljavanja, evo, konstatovali smo Mađarska 5%, taj iznos je 3 puta veći. Dakle, to je broj 1. Broj 2, nemamo socijalnu kartu. Osnovni dokument na osnovu kog treba da dajemo socijalna davanja, mi ga nemamo. Da ne kažem da boračku populaciju i porodilje u Bosni i Hercegovini tretiramo kao socijalne slučajeve. Dakle, nama trebaju razvojni budžeti. Razvojni budžeti, a ne socijalni budžeti. U zakonodavnom tijelu u kom ja sjedim, Stranka demokratske akcije upravo izglasala rebalans budžeta koji izdvaja 2 miliona maraka za jednokratnu pomoć, za jednokratna davanja. To nije strategija razvoja. Strategija razvoja jeste povećavanje, dakle, za 4 puta najmanje, dakle, budžete za posredovanje u zapošljavanju i naravno obrazovanje. Znate gdje je univerzitet koji je broj 1 univerzitet u Bosni i Hercegovini, Sarajevski univerzitet, rangiran na listi? Kada ih pokušate naći među prvih 500.000, na 1850. mjestu. 1850. mjestu. Mislim, dakle, nešto što treba biti generator razvoja, to nije. Dijelimo djecu već od 2. godine. Svako 9. dijete u Bosni i Hercegovini tek pohađa predškolsko obrazovanje. Stvaramo klasno društvo već od njihove 2. godine. Dakle, govorim o osnovnim
pokazateljima gdje smo i viziji, kao što sam na početku rekla, 40% povećanje budžeta za obrazovanje je ulazna karta za razvoj svakom djetetu u Bosni i Hercegovini. Kako podići? Rezolutno da besplatnim udžbenicima za koje ne samo da ima mjesta u budžetu, već smo ga našli i predali u vidu amandmana. 2 škole pod jednim krovom se može riješiti sistemom dijeljenog, dakle, obrazovanja, ne u prvoj fazi integrisanog, po uzoru na sjevernoirski model, sistemom na federalnom nivou fonda koji će nagrađivati saradnju škola koje su razdvojene. Dakle, to se pitanje ne može riješiti silom, već se mora riješiti podsticajem pozitivnih integracionih faktora kakvi postoje u Jajcu, kakvi postoje širom Bosne i Hercegovine, za koje mi, nažalost, ne znamo. I ne samo to, amandmanom koji sam uložila u budžet kantona Sarajevo, već smo obezbijedili fond za saradnju škola iz Sarajevskog kantona sa školama na rubnim područjima Republike Srpske, upravo kako bi dokazali da je integracija moguća. I ona će biti sprovedena. Gospođo Omerbegović, besplatno obrazovanje, fenomen 2 škole pod jednim krovom. Zato što mi se vrlo teško vratiti na tu temu, jer sam čula sve ono što je dobro i sve što je rečeno već na tu temu i nemam šta dodati.